U javnom komunalnom preduzeću Put kažu da se trenutno realizuje prva etapa radova koja podrazumeva struganje oštećenog, a zatim i postavljanje novog nosećeg i habajućeg asfaltnog sloja na bulevaru Kralja Petra I od ulice Braće Jovandić ka bulevaru Oslobođenja. Zbog izvođenja prve faze radova, saobraćaj je obustavljen na bulevaru Kralja Petra I od ulice Braće Jovandić do bulevara Oslobođenja, kao i u krajnjoj desnoj traci bulevara Oslobođenja u zoni ove raskrsnice. U narednoj drugoj fazi saobraćaj će biti obustavljen na bulevaru Kralja Petra I od Gagarinove ulice do bulevara Oslobođenja, kao i u krajnjoj desnoj traci bulevara Oslobođenja u zoni ove velike raskrsnice. U Putu kažu da bi obe faze radova trebalo da budu završene do 12. aprila. Apeluju na vozače da budu strpljivi, poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju i brzinu kretanja prilagode uslovima u zoni radova u čijoj se neposrednoj blizini nalaze građevinske ekipe. Također pozivaju vozače i da, ukoliko je moguće, koriste druge putne pravce kako bi se izbegli nepotrebni zastoji.